Prosečna plata biće u januaru ili martu sljedeće godine 450 evra, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i zapitao sve one koji smatraju da je povećanje plata u javnom sektoru od 10% nedovoljan, da mu navedu zemlju u kojoj se taj procenat uvećanja smatra malim. Nema je, nego samo laž do laži, rekao je Vučić na konferenciji za novinare i istakao da ga takve neistine najviše pogađaju i teško mu padaju. Kako je objasnio, proteklih godina vlada je teško radila i ostvarila suficit u budžetu. I onda se javljaju razni analitičari i profesionalni lažovi, koji iz dana u dan ponavljaju da je povećanje penzija od 5% i plata u javnom sektoru od 10% malo i da se očekivalo više. Moj odgovor je, molim vas, prestanite da lažete, poručio je Vučić i dodao da je slično i kada je u pitanju vojska, jer u vreme dok je on bio ministar odbrane nije bilo ni jednog aviona MiG-29 koji je mogao da poleti, a sada će ih biti 10. Vučić je naglasio da podržava rad vlade Srbije i da je izuzetno zadovoljan njenim radom, samo treba da se nastavi sa čuvanjem fiskalne discipline. Ministar financija Dušan Vujović kaže da najavljena povećanja plata i penzija nisu mogla biti veća, jer su dogovorena u skladu sa projekcijama brutodruštvenog proizvoda za 2018. godinu. Povećanje penzija od 5% je ono što možemo da priuštimo u ovom trenutku, a da ne dovodimo u pitanje ključne parametre makroekonomske stabilnosti. Slično se odnosi i na plate, ukupno povećanje zarada u javnom sektoru ne sme da pređe učešće u brutodruštvenom proizvodu projektovanom za narednu godinu, precizirao je Vujović. Upitan šta je uticalo da zaposleni u administraciju dobiju povećanje od 5%, dok lekari, učitelji, nastavnici i policajci 10% povećanja plata, odgovorio je da su pri odlučivanju o visini povećanja uzeti u obzir svi faktori koji se odnose na složenost, rizičnost, obim posla, kao i na kvalifikacije, te da je zato predloženo nijansirano povećanje plata u javnom sektoru. Detalji o tome biće saopšteni konkretnim merama i odlukama vlade, koje će biti sastavni deo budžeta za narednu godinu, ukazao je ministar. Protekla sedmica u osnovnoj školi Branko Radičević u Negotinu bila je u znaku Azerbejdžana. Na inicijativu učiteljice ove škole, Violete Lazić, njeni đaci su učestvovali na jednom od konkursa Azerbejdžanske ambasade u Beogradu. To je bio povod da na završnici manifestacije u petak 13. oktobra ovu negotinsku obrazovnu ustanovu poseti visoka delegacija ambasade Azerbejdžana. Naime, osnovna škola Branko Radičević učestvovala je na jednom od tradicionalnih likovnih konkursa ambasade Azerbejdžana pod nazivom Magično prijateljstvo. Pored učestvovanja na konkursu nakon uspostavljene saradnje, a u okviru vanškolskih aktivnosti, program su proširili i na upoznavanje Azerbejdžana, kulture, tradicije, istorije ove zemlje i naroda. Završnica čitavog projekta bila je nedelja posvećena Azerbejdžanu, a kao rezultat toga usledila je i poseta visoke delegacije ambasade ove zemlje školi Branko Radičević, koju su predvodili prvi sekretar ambasade Mahur Gasimov i konzul Ervin Arizade. Njih su dočekali predsjednik opštine Negotin u ostavci Vladimir Veličković i direktor škole Dragan Đukić, kao i učenici i nastavnici ove negotinske škole. Oni su obišli školu i prisustvovali završnom programu nedelje Azerbejdžana, koju su pripremili učenici i nastavnici. Znate, u Azerbejdžanu provodica... Znate kako, u Azerbejdžanu se organizuje konkurs, likovni konkurs koji se naziva Magic of Friendship i koji je namenjen deci uzrasta trećeg razreda i mi smo kao ambasada prosledili informaciju da se taj konkurs organizuje svim školama u Srbiji i ova škola u Negotinu se odazvala našem pozivu. Kao rezultat ovog konkursa pojavilo se veliko interesovanje kod učenika trećeg razreda ove škole i zahvaljujući njihovoj učiteljici Violeti Lazić to se obeležilo kao nedelja, odnosno dan Azerbejdžana.
I mi smo došli na poziv direktora škole i predavača škole da prisustujemo jednom od tih časova u Azerbejdžanu. Zahvaljujem i rukovodstvu škole i opštini na pozivu da posetimo ovu divnu školu, divan grad. Želim da kažem da Srbija i Azerbejdžan imaju odnos strateškog partnerstva i želim da istaknem da između Srbije i Azerbejdžana postoji odlična saradnja na političkoj oblasti i dobra saradnja što se tiče sfere ekonomije i kulturno-humanitarne sfere. Naše zemlje su geografski daleko jedna od druge, ali i današnji odnos koji postoji između ove dve zemlje je približio odnos Srbije i Azerbejdžana i tu daljinu. I današnja inicijativa koju je ostvarila ova škola u Negotinu još više smanjuje tu daljinu između dve zemlje. I naravno pomaže produbljivanju odnosa u kulturnoj sferi između Azerbejdžana i Srbije. Visoka delegacija Azerbejdžana je ovom prilikom prisustvovala času i kvizu posvećenih ovoj zemlji. Gosti su bili u prilici da pogledaju izložbu učeničkih radova inspirisanih motivima ove azijske države. Svetski dan hrane 16. oktobar i dan borbe protiv siromaštva 17. oktobar obeležavaju se brojnim manifestacijama širom sveta. Tim povodom Crveni krst Srbije organizovao je niz akcija prikupljanja hrane, dok je Negotinski Crveni krst u saradnji sa roditeljima učenika podelio hranu đacima osnovne škole Stevan Mokranjac u Kobišnici. U okviru obeležavanja meseca solidarnosti, Crveni krst Negotin posebnu pažnju poklanja 16. i 17. oktobru, Svetskom danu hrane i Svetskom danu borbe protiv siromaštva, kazala je Ljubica Marinković, sekretar Crvenog krsta Negotin. Moto ovogodišnje akcije je javite se na poziv 17. oktobra da sprečimo siromaštvo, put ka inkluzivnim društvima. To je moto akcije, a ova škola svake godine prednjači u obeležavanju ovih akcija. Kao što vidite, deca danas imaju organizovan zajednički doručak. Deo namirnica na stolu je donirao Crveni krst, a ostali deo je učiteljica, naš sekretar podružnice u ovoj školi Danijela Pejčić organizovala roditelje svojih učenika, pa su oni pripremili vrlo lepa peciva i ovom prilikom sva deca imaju priliku da zajednički doručkuju i da se osete izjednačeni, da se izbrišu svi tragovi siromaštva kojih ima u svim sredinama pa i u ovoj. Danas je prilika da obeležimo ove važne datume i dobro je da postoje ovakvi dani koji će okupiti svu decu, ali i roditelje, bez obzira na socijalni status, i podsjetiti na jednu ovakvu obavezu koju imamo, a to je da budemo humani pre svega. Istakla je Danijela Pejčić, učiteljica u osnovnoj školi Stevan Mokranjac u Kobišnici. Ove godine je nama, drugom razredu, pripala čast da budemo domaćini i da se odazovemo ovoj akciji, da eto spremimo ne sendvič za druga, nego posluženje, da svi danas budemo jednaki, da svi doručkujemo istu užinu i da svi budemo na jednom mestu. Hrana je zdrava, kao što vidite, hranu su spremile mame i bake mojih učenika, tu ima zastupljenog voća, znači tu su slatke stvarčice i slane. Hvala mojim dragim mamama što su se odazvale ovom pozivu i što su eto spremile toliko ovog posluženja za svu našu decu od pripremnog do osmog razreda. Međunarodni dan hrane ustanovila je Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO, kako bi se podigla svest ljudi i širila znanja i informacije o stvaranju sveta bez gladnih. I od 1981. godine obeležava se svake godine 16. oktobra. Prema procenama Ujedinjenih nacija, u svetu danas gladuje oko 840 miliona ljudi. Međunarodni dan borbe protiv siromaštva obeležava se svake godine 17. oktobra u celom svetu od 1993. godine. Generalna skupština Ujedinjenih nacija odredila je taj dan za podizanje svesti o potrebi iskorenjavanja siromaštva i bede u svim zemljama, naročito onima u razvoju.
Prema procenama Ujedinjenih nacija, u svetu ima više od 2,2 milijarde ljudi koji su siromašni ili su na granici siromaštva. U sredu 18. oktobra ove godine od 8 do 13 časova zbog radova na mreži bez električne energije biće Mokranje, Smedovac, Rogljevo i granični prelaz Mokranje, navodi se u saopštenju Centra za obaveštavanje. Rukometaši Hajduk Veljka u četvrtom kolu Super B lige Istok-Zapad savladali su Topličanin iz Prokuplja rezultatom 27-26. Najefikasniji u domaćoj ekipi bio je Kojić sa 9 i Stanojčić sa 7 pogodaka, zatim Ćirić sa 5 i Pavlović sa 3. Kod gostiju Janićijević je 7 puta uspeo da se ubeleži u listu strelaca, a Mitrović i Cvetković po 5 puta. Trećom pobedom u nizu negutinski rukometaši dele drugo mesto sa Novim Pazarom. Ekipa Topličanina tokom prvog dela igre imala je prednost i do 3 gola, ali su pri kraju prvog poluvremena rukometaši Hajduk Veljka zaigrali angažovanije i stigli goste. Došli do izjednačenja 12-12 i tim rezultatom se završio i prvi period igre. Prvi deo drugog poluvremena protekao je u igri gol za gol, a ekipa Hajduk Veljka je do prvog vođstva stigla u drugom delu drugog poluvremena. Potom su Kojić i Pavlović doveli domaćine na 2 gola prednosti. Gosti su ipak u posljednjem minutu uspeli da smanje razliku na 27-26, što je i konačni rezultat ove utakmice. Rukometaši Hajduk Veljka su još jednom svojom igrom pokazali kako se bori za svoj klub i ostvarili treću pobedu u nizu. Sa ekipom Novog Pazara dele drugo mesto sa po 6 bodova iza vodećeg Vranja koje ima maksimalan učinak. U narednom kolu negutinski rukometaši gostovaće u Novom Pazaru. U Srbiji će u sredu biti pretežno sunčano i izuzetno toplo uz slab vetar promenljivog pravca. Meteorolozi kažu da će se takvo vreme zadržati sve do kraja nedelje. Elem, bez kišobrana do nedelje, a onda pad temperature i kiša. U sredu ujutru će biti sveže po kotlinama i visoravnima, kao i ponegde duž rečnih tokova bit će kratkotrajna magla. Jutarnja temperatura od 3 do 13, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. I u Negotinu će 18. oktobarskog dana biti sunčano i toplo uz slab vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura kreteće se oko 10. podeoka, a najviša dnevna dostići će 25. stepen. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, bit će pretežno sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 23 do 27 stepeni. Samo jutra sveža, po kotlinama i visoravnima, kao i ponegde duž rečnih tokova, kratkotrajna magla. U nedelju na oblačenje, mestimično sa kišom i padom temperature sa severozapada Srbije, do ponedeljka proširit će se i na ostale krajeve. Želite da pronađete sve za vaš dom i osvežite prostor u kojem živite? U prodavnici Alta Boje Negotin asortiman bez granica. Sve za fasadu, najkvalitetniji materijal za vaš dom, lakovi i boje. Veliki asortiman podne i zidne keramike, galerija podova, savršene kombinacije boja i dezena. Rasveta sa stilom za dobru atmosferu. Veliki izbor zavesa i tepiha vrhunskog kvaliteta. U ponudi širok asortiman opreme za kupatilo. Uživajte u letu. Ulepšajte svoj životni prostor udobnim baštenskim garniturama. Sve za vaše bašte i terase. Plastični, drveni, metalni baštenski nameštaj. Alta Boje nalaze se na Radujevačkom putu bez broja Negotin. Kontakt telefon 019 541 485. Dobrodošli.